Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Info Plus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme. A u nastavku gledamo vijesti dana za 30. april. Predsjednik Atlas Grupe Duško Knežević izručen iz Velike Britanije. Godišnjica NATO bombardovanja varošice Murino kada je stradalo 6 civila. Lica targetirana od strane portala Udar mogu da tuže državu Crnu Goru. Sjutra promjenljivo oblačno sa sunčanim intervalima. Predsjednik Atlas Grupe Duško Knežević izručen je Crnoj Gori iz Velike Britanije. Trenutno se nalazi u advokatskim prostorijama Višeg suda u Podgorici, gdje će u 19.30 biti saslušan. Više detalja u prilogu koleginice Vanje Damjanović. Pripadnici sektora za borbu protiv kriminala uz asistenciju službenika sektora policije posebne namjene uspješno su realizovali ekstradiciju optuženog biznismena Duška Kneževića iz Velike Britanije u Crnu Goru. Ekstradicija je realizovana posebnim letom na relaciji London-Podgorica uz visok stepen mjera bezbjednosti. Kneževića su na aerodromu dočekale brojne novinarske ekipe. Podsjetimo, specijalno državno tužilaštvo njegovo izručenje tražio još od 2019. godine, a on se tereti za više krivičnih dijela. Knežević se oglasio rano jutros te rekao da dolazi u Crnu Goru sa plavom torbom, te da mnogima zbog toga neće biti dobro. Podsjećamo da je početak 2019. godine definitivno obilježila afera Koverta na osnovu videosnimka koji je Knežević objavio, na kojim se vidi da novac daje funkcioneru Demokratske partije socijalista Slavoljubu Stijepoviću. Kako je tvrdio, u pitanju je bio iznos od 97.500 eura. Kako su saopštili iz Uprave policije, ekstradicioni postupak je u veoma kratkom roku sproveden od strane Uprave policije i Specijalnog državnog tužilaštva Crne Gore sa jedne strane i Ministarstva unutrašnjih poslova Velike Britanije uz podršku Kancelarije oficira za vezu Velike Britanije u Beogradu i Ambasade Velike Britanije u Podgorici sa druge strane. U zvaničnom saopštenju koje je Uprava policije dostavila medijima oko 11 časova, navedeno je da je Knežević izručen Crnoj Gori, te da je ekstradicija realizovana rano jutros. No ipak, vladin avion koji je prevozio Kneževića ušao je u crnogorski vazdušni prostor oko 13 časova i 20 minuta, a na podgorički aerodrom sletio u 13.29. Knežević je pod velikim mjerama obezbjeđenja sproveden na saslušanje u Viši sud u Podgorici. Saslušanje Duška Kneževića pred krivičnim vijećem sudije Vesne Kovačević odloženo je za 19.30 iz jednostavnog razloga, jer željeli smo da bude prisutan i njegov advokat Zdravko Đukanović, koji je bio od prvog dana ovog postupka uz njega. Tako, ono što mogu da vam kažem, da je Duško Knežević doveden uz jedan maksimalno pozitivan tretman u svakom pogledu prema njemu, i on je inače pripremao svoj dolazak u Crnu Goru. Negdje je to bilo planirano za jun mjesec, međutim njegovi advokati u Velikoj Britaniji imali su jednu proceduralnu grešku i moglo je to da se ispravi i da se to, ovaj njegov dolazak odloži za taj moment kada je on to želio. Međutim, on je jednostavno presjekao to i želi da se što prije suoči sa procedurom u Crnoj Gori, uz naravno njegovu svijest da je postupak pokrenuo jedna struktura u tužilaštvu koja se sada nalazi u pritvoru. Tako da vjerovatno on tretira ovaj postupak kao jedan udar na njega i iz političkih i iz nekih drugih razloga. Protiv Kneževića su u Crnoj Gori podignute 3 optužnice za organizovanje kriminalne grupe, pranje novca i zloupotrebu položaja u privrednom poslovanju. Jedna od prvih optužnica protiv njega je u slučaju Koverta, kojom ga SDT tereti da je stvorio kriminalnu organizaciju čiji su članovi postali njegovi saradnici. Njima se, kao i bivšem gradonačelniku Podgorice Slavoljubu Stijepoviću, na teret stavlja i krivično djelo pranje novca. Knežević je 2019. godine izbjegao hapšenje odlaskom iz Crne Gore u Veliku Britaniju, čiji je također državljanin. Afera Koverta dovela je početkom 2019. godine do masovnih protesta pod sloganom Odupri se, ali i otvaranja niza drugih afera za koje je Knežević optuživao tadašnjeg predsjednika i lidera DPS-a Mila Đukanovića. Đukanović je negirao sve optužbe. Ministarstvo pravde izrazilo je zadovoljstvo povodom ekstradicije Kneževića, saopšteno iz tog resora.
Na današnji dan prije 25 godina za vrijeme NATO agresije na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju, avioni te vojne alijanse bombardovali su varošicu Murino, a tom prilikom stradalo je 6 civila, među kojima je i 3 djece. Tim povodom održan je pomen žrtvama i položeno cvijeće na spomen obilježju. U NATO bombardovanju 1999. godine živote su izgubili 14-godišnji Miroslav Knežević, 13-godišnja Olivera Maksimović, 10-godišnja Julija Brudar, zatim Vukić Vuletić, 46 godina, Milka Kočanović, 69 godina i Manojlo Komatina, 72 godine. Pomenu žrtvama kraj spomen česme prisustvovali su predsjednik Crne Gore Jakov Miletović, predsjednik Skupštine Andrija Mandić, mitropolit Crnogorsko-Primorski Joanikije i episkop Budimljansko-Nikšićki Metodije. Miletović je apelovao na poslanike u Skupštini Crne Gore i na vladu da što hitnije donesu zakon kako bi se obeštetile porodice murinskih žrtava. Da barem na taj mali način se u ime države Crne Gore odužimo i bar malo ispravimo nepravdu zaborava koja je u našoj zemlji postojala u prethodnih 25 godina. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić istakao je da je sjećanje obaveza i odgovornost svakog pojedinca. Evo, posle 25 godina država Crna Gora iskazuje dužno poštovanje onima koji su davno zaslužili da im se to poštovanje iskaže. I ja se klanjam njihovim sjenima u ime Crne Gore i želim da se njihovim porodicama sve nekako na dobro vrati, a da se ova djeca i ovi čestiti ljudi i žene pamte ne samo u ovom kraju, nego u čitavoj Crnoj Gori, o čemu svjedoči uvijek veliko prisustvo ljudi i ovo se ne da i ne može zaboraviti. Direktor Udruženja boraca ratova od 1990. godine Rada Nikolić za Adria televiziju kaže da se 25 godina od bombardovanja Murina obilježava sa posebnim ogorčenjem, budući da država nije uradila ništa kako bi obeštetila porodice stradalih i povrijeđenih. Naglašavam da je prilikom donošenja zakona o boračko-invalidskoj zaštiti, koji je tretirao i tu problematiku prije godinu dana, taj zakon povučen iz procedure iz razloga što ga nije htio potpisati, u stvari on je donesen, a kasnije je jednostavno povučen iz procedure jer ga nije htio potpisati prethodni predsjednik Crne Gore Milo Đukanović, a to kasnije nije uradio ni predsjednik aktuelni Jakov Miletović. Smatra da bi se ovo pitanje moglo riješiti administrativnim putem, odnosno donošenjem akta u Skupštini Crne Gore, budući da ni pravosuđe nije odgovorilo zadatku. Porodice stradalih u Murinu i na drugim lokacijama u Crnoj Gori nisu ostvarile to pravo sudskim putem, već je u tim sudskim postupcima bilo različito postupanje po nepoznatim kriterijima prema pojedinim porodicama. Nikolić poziva Skupštinu i aktuelnu vlast da prestane da ignoriše nevine žrtve Murina. Ono što je također izuzetno teško je to što je bilo odlukom, zaključkom Skupštine Crne Gore bilo, kako da kažem, predviđeno da Ministarstvo rada i socijalnog staranja, odnosno vlada Crne Gore, do 1. marta donese taj zakon, što je garantovala ministar Kanišić rada i socijalnog staranja, a onda se pokazalo da to bila obična obmana. Štaviše, Udruženje boraca ratova od 1990. godine ne može da ostvari bilo kakvu komunikaciju sa vladom i parlamentarnom većinom kada je u pitanju izmjena zakona o boračkoj i invalidskoj zaštiti. Mi nećemo, kako da kažem, odustati od protesta i učinit ćemo sve. Ne može država da pošalje vojnike i ljude rat. Ne može da dozvoli rat na svojoj teritoriji, a da onda žrtve tog rata, odnosno u ovom slučaju NATO bombardovanja, prepusti samima sebi. Te mnoge porodice su u jako lošem stanju. Recimo, otac maloga Kneževića koji je poginuo je sad praktično teški invalid, osjekli su mu jednu nogu i tako dalje, jedan divni čovjek, divni porodica. Niko ne vidi probleme tih porodica.
Premijer Milojko Spajić kazao je da će vlada u saradnji sa poslanikom Milunom Zogovićem naći način da porodice žrtava budu obeštećene. Crna Gora, naveo je on, nikada neće zaboraviti svoje tragično nastradale kćeri i sinove, dodajući da je 30. april dan kada se sa posebnim pijetetom sjećamo žrtava murinske tragedije, među kojima i troje djece. Info Plus nastavljamo ostalim vijestima sa političke scene. Predsjednik Skupštine Crne Gore Andrija Mandić kazao je da bi glasanjem za rezoluciju Ujedinjenih nacija o Srebrenici Crna Gora okrivila cijeli srpski narod. Kazao je i da ga interesuje šta o tome misli premijer Milojko Spajić. Povodom velikog interesovanja koje su izazvali pojedini naslovi i izjave na društvenim mrežama, moram reći da nisam čuo da je premijer Milojko Spajić saopštio da će Crna Gora podržati rezoluciju Ujedinjenih nacija o Srebrenici. Istina je da je to saopštio njegov sagovornik iz Berlina, ali ono što mene i cijelu javnost Crne Gore interesuje, jeste šta o tome misli premijer Spajić, naveo je Mandić na mreži X. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik kazao je da je najava premijera Crne Gore Milojka Spajića da će podržati rezoluciju o Srebrenici moralno, politički i istorijski katastrofalna. Ako nisu vodili računa o stigmi koja se ovom rezolucijom nameće cijelom srpskom narodu, mogli su se bar zapitati kako će se osjećati blizu 40% državljana Crne Gore koji se izjašnjavaju kao Srbi. Milo Đukanović je poražen na izborima, ali politika koja je po pravilu na štetu Srba u Crnoj Gori je nažalost pobijedila, naveo je Dodik. Socijalistička narodna partija saopštila je da su njeni poslanici Slađana Kaluđerović i Bogdan Božović javno podržali humanitarnu akciju Mitropolije Crnogorsko-Primorske za prikupljanje sredstava za djecu na Kosovu i Metohiji. Akcija Broš Božur poziva vjernike da ovaj simbol nose kao podsjećanje na stradanje našeg naroda na prostoru Kosova i Metohije. Poslanici su pozvali svoje kolege da im se pridruže u ovoj humanitarnoj akciji, saopšteno je iz Socijalističke narodne partije. Ministarka evropskih poslova Majda Gorčević kazala je da Crna Gora ima hrabrost i viziju da bude sljedeća članica Evropske unije. Ona je učestvovala na neformalnom sastanku ministara evropskih poslova u Briselu. Govoreći o sprovođenju obaveza iz oblasti vladavine prava, Gorčević je kazala da je, osim donošenja strateških i zakonodavnih akata iz oblasti pravosuđa, borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, veoma važno izgraditi povjerenje javnosti u pravni sistem i podići svijest o značaju vladavine prava kao ključnog elementa od kojeg zavisi napredak u svim ostalim oblastima. Vanredni lokalni izbori u Budvi raspisani su za 26. maj. Krajnji rok za predaju izbornih listi je 1. maj. Koalicija za budućnost Budve, Budva otvoreni grad, koju predvodi Mladen Mikijelj, predala je listu za izbore zakazane za 26. april. Gradimo zajedno budućnost u kojoj se svaki građanin osjeća sigurno i slobodno, te ostavljamo nasljeđe vrijedno budućih generacija. Budva otvoreni grad, koji privlači i inspiriše svojom kulturom i energijom, poručeno je iz medijskog tima Koalicije za budućnost Budve. Pred vama je lista ljudi koja je spremna da preuzme odgovornost za napredak, razvoj i izgradnju našeg grada Budve. To su ljudi koje vi poznajete, vaše komšije, prijatelji, poznanici koji su spremni da preuzmu odgovornost za budućnost Budve, koji su se okupili sa jednim jedinim ciljem, da rade na prosperitetu ovog grada i spremni da sve drugo ostave sa strane. 26. maja građani Budve ne treba da imaju dilemu. Koalicija za budućnost Budve, Budva otvoren grad. Vrhovni sud Crne Gore ukinuo je presudu Višeg suda od 8. septembra prošle godine, kada je utvrđeno da Podgoričanin Vlado Bulatović nema osnova za tužbu protiv Crne Gore, jer šteta zbog objava na portalu Udar nije nastala zbog države, već osnivača, koji jedino može da odgovara po zakonu o medijima. Presuda Višeg suda je ukinuta jer država nije dokazala da nije imala mogućnosti da otkrije, učini dostupnim javnosti i pokrene prekršajni postupak protiv osnivača portala Udar. U postupku koji je prethodio pobijenoj presudi utvrđeno je da je 17. avgusta 2020. godine od strane portala Udar objavljen snimak koji VB, bivše vojno lice, bez navođenja bilo kakvog dokaza označava kao aktivnog saradnika Srpske bezbjednosno-informativne agencije pod kodnim imenom ZIS. Presudom Vrhovnog suda Crne Gore, Vrhovni sud Crne Gore je stao na stranu
mog klijenta Vlada Bulatovića i u njegovu korist je rješio sporno pravno pitanje koje se postavilo u toku ovog postupka, a ticalo se toga da li je država odgovorna za njeno nečinjenje u sprečavanju djelovanja ovog portala. Advokat Angelovski ističe da je ovo veliki korak naprijed i signal svim ljudima da potraže pravdu koja je spora, ali dostižna. Ova presuda po meni je jedan veliki korak naprijed i jedan signal da ljudi u Crnoj Gori treba da potraže pravdu pred crnogorskim institucijama i da bez obzira koliko ona bude spora, ipak je dostižna. Za mog klijenta ona je bila dostižna, a bit će dostižna i za sve one klijente koje ja zastupam baš u vezi ovoga portala, jer u ovoj presudi Vrhovni sud je utvrdio da je Viši sud prilikom donošenja druge odluke u ovom predmetu postupio suprotno zakonu o medijima i zakonu o obligacionim odnosima i u svemu postupio suprotno spisima predmeta. Portal Udar targetirao je kao navodne špijune i saradnike raznih službi, tužioce, bivše vojne i policijske funkcionere, sveštenike, NVO aktiviste, političare, ali i novinare. Proljećno izdanje Podgoričkog pazara počeće 7. maja na Trgu nezavisnosti, gdje će sve do 21. maja biti upriličen raznovrstan kulturno-umjetnički program sa gastronomskom ponudom. Podgorički proljećni pazar, prema navodima predstavnika lokalne samouprave, postao je prepoznatljiva manifestacija, a kao i prethodnih godina, građani i posjetioci glavnog grada uživaći u koncertima popularnih domaćih i regionalnih izvođača, DJ-eva, bendova i drugih događaja za najmlađe. Manifestacija će, kao što već rekoh, svečano biti otvorena utorak 7. maja u 19:00 nastupom poznatog Kids Pop Hora, a od 21:00 publiku će zabavljati Kira Band. Pomenuću također i neka od popularnih regionalnih imena čiji nas koncerti očekuju. ABBA Tribute Band, koji će nastupiti 9. maja, zatim Diva Sevdaha Amira Medunjanin, Miljenica Podgoričana, koja će nastupiti 11. maja, i Željko Samarđić, prepoznatljivo regionalno muzičko ime, upotpuniće svečanost Dana nezavisnosti naše države 21. maja. Đurđić Tomović je istakla da će tokom trajanja pazara publiku zabavljati i Bane Nedović, Nina Žižić, Tina Đankić, Bend Vistetra, Marija Božović, Edi Sagić, Forte Band i Nemanja Petrović. Pored prolećnog pazara, turistička organizacija glavnog grada tokom maja mjeseca planira organizaciju još dvije manifestacije, od kojih jednu u suorganizaciji i dozvolite mi da najavim i njih. Dakle, 17. maja turistička organizacija Podgorica zajedno sa agencijom MOKA organizuje Podgorički salon vina u atriumu The Capital Plaza, gdje će se predstaviti podgorički vinari i predstaviti svoje vino. U zabavnom dijelu programa nastupit će hrvatski izvođač Armin Kažić Leo. 26. maja na glavnom gradskom trgu u saradnji sa folklornim ansamblima Crne Gore, regija Podgorice, organizujemo manifestaciju Festival folklora. Neizostavan dio proljećnog pazara bit će i programi za najmlađe, u okviru kojih će nastupiti Hor Zvijezdice, Plesni klub Sonrisa, Mališani iz osnovne škole 21. maj i vrtića Naše malo kraljevstvo, animatori Renta Party, Valentine iz Zvijezdice, kao i mnogi drugi. U nastavku InfoPlusa pogledajte ostale vijesti koje su obilježile dan. Markete i prodavnice u Crnoj Gori neće raditi s jutra, preko s jutra i u nedjelju, koja je inače neradna. Velika pijaca i zelene pijace, bazar i forum u Podgorici radit će za vrijeme praznika od 6 do 15 sati, a mješovite pijace od 8 do 15 sati. Kamionska pijaca radit će 24 sata, a uobičajeno radno vrijeme je i na Tuškoj pijaci. Iz Privredne komore Crne Gore kažu da im je poslovanje ugroženo predlogom zakona o izmjenama i dopunama zakona o akcizama. Posebno ukazuju na činjenicu da se zakoni koji regulišu poresku politiku donose bez prethodnih konsultacija sa privredom. U inicijativi koja je upućena na adrese Skupštine Crne Gore i Ministarstva financija, navedeno je da će povećanje akciza na duvanske i proizvode od šećera i kakaoa, zatim sladolede, gazirana i negazirana pića sa dodatkom šećera, uticati na rast cijena, smanjenje prodaje, povećanje obima sive ekonomije i u krajnjem smanjenje prihoda za državu.
Prosječna zarada bez poreza i doprinosa u martu je prema podacima Monstata iznosila 825 eura i bila je 0,5% veća u odnosu na februar. Prosječna neto zarada u martu je u odnosu na isti mjesec prošle godine zabilježila rast od 5,6%. Prosječna bruto zarada u martu, kako se navodi, iznosila je 1000 eura. Javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom Crne Gore saopštilo je da sprovodi niz aktivnosti na Adi Bojani ispred HTP Ulcinske rivijere u cilju pripreme ljetnje turističke sezone. Služba za uređenje i izgradnju morskog dobra kontinuirano sprovodi mjere razastiranja dina na Adi Bojani. Radovi na razastiranju dina su započeti 23. aprila, a prema planu predviđeno je da budu završeni u roku od 5 dana. Ovi napori su usmjereni ka unapređenju infrastrukture plaža kako bi se obezbijedila sigurnost i udobnost posjetilaca tokom ljetnje sezone. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a vašoj pažnji od 20 sati preporučujemo emisiju Press Plus sa Rajkom Rajičević. A od 21 čas novi fudbalski klasik u Ligi šampiona, duel između Bayern Minhena i Real Madrida. Najnovije dešavanja uvijek možete potražiti i na našem portalu adria.tv. Lijepo i ugodno večer vam želim od ekipe koja je realizovala program. Do gledanja.